Referendumom treba utvrditi većinsku volju u odnosu na sva sporna pitanja, poručuje poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović. Bivši i sadašnji režim je u kontinuitetu pokazivao neodgovornost i donosio odluke koje su bile suprotne većinskoj volji naroda, a odluka da Crna Gora podrži ulazak takozvanog Kosova u Savjet Evrope prelila je čašu i normalno je da uslijedi odgovor naroda i opština u Crnoj Gori, istakao je Vučurović u saopštenju. Prema njegovim riječima, većinska volja može da se konstatuje jedino izjašnjavanjem građana i to je pravi put, a ne, kako kaže Vučurović, neko sa strane da nam diktira šta mi mislimo i kako da se ponašamo. Kada se ta većinska volja utvrdi, i to u svim spornim pitanjima, svi su dužni da je poštuju i prihvate, a što se tiče EDF-a, mi ćemo je prvi uvažiti, poručuje Vučurović. Ministar pravde Marko Kovač je saopštio da će pokrenuti inicijativu za pravičnim obeštećenjem porodica stradalih i ranjenih u Murinu u toku NATO bombardovanja 1999. godine. Kovač je povodom godišnjice stradanja civila u Murinu rekao da univerzalni principi pravde nalažu obavezu države da uvaži zahtjeve porodicama, piše portal Radio-televizije Crne Gore. Svi snosimo odgovornost zbog neopravdano dugog ćutanja povodom ovog tragičnog događaja. Ipak neka ova godišnjica bude moment kada država pokazuje volju i spremnost za ispravljanjem dijela nepravde prema onima koji su je pretrpjeli, a koja je započeta 1999. godine. U tom pravcu pokrenuću inicijativu za pravičnim obeštećenjem porodica stradalih i ranjenih u Murinu, poručuje Kovač. Kada je prvog dana februara 2021. godine Hrvatska carina otkrila pokušaj krijumčarenja 23.800 šteka cigareta marke Regina na graničnom prelazu Tovarnik iz pravca Srbije, to javno nije izazvalo veliku pažnju u Crnoj Gori. Sada, nakon što je objavljena optužnica protiv organizacije okrivljenog vođe Kavačkog klana Radoje Zvicera, otkriva se da je baš ta švercerska pošiljka bila komentarisana među pojedinim njenim članovima u grupnom čatu Sky komunikacije, prenosi portal Radio-televizije Crne Gore. Optužnicu specijalnog državnog tužilaštva protiv Zvicera, Ljuba Milovića, Petra Lazovića i drugih prije nekoliko dana potvrdilo je Vijeće Višeg suda u Podgorici. Uz to, ključne dijelove te optužnice objavio je portal Libertas Press. Ove optužbe tek treba da budu sudski dokazane i važi poštovanje pretpostavke nevinosti. U dijelu o tome zašto tužilaštvo smatra da su autentične komunikacije ostvarene između članova Zvicerove grupe putem Sky aplikacije, navodi se upravo slučaj sprečavanja krijumčarenja veće količine cigareta u Hrvatskoj 2021. godine. Zajednica srpskih opština je pitanje bez kojeg se ne može nastaviti dijalog između Beograda i Prištine, ali to se, nažalost, prodaje kao proizvod sa ciljem da se jedne strane umiri Beograd, a s druge da nema nikakvu suštinu, izjavio je docent na Fakultetu političkih nauka u Beogradu Stefan Surlić. On je u razgovoru za Tanjug ocijenio da evropski zvaničnici u zajednici srpskih opština ne vide stvarnu mogućnost da se srpska zajednica ostvari na Kosovu i da ima svoju autonomiju, već je vide samo kao temu koja će privoliti Beograd da prihvati bolne kompromise koji će uslijediti nakon eventualnog formiranja zajednice srpskih opština. Ruski predsjednik Vladimir Putin je potpisao zakon kojim se uvodi doživotna kazna za izdaju, dok su kazne za terorizam povećane, prenosi TASS. Zakon sadrži brojne dodatke postojećem ruskom krivičnom zakonu, pa se tako pooštravaju kazne za zločine povezane sa terorizmom ili dijela protiv ustavka poretka ili državne bezbjednosti. Umjesto sadašnje maksimalne kazne od 20 godina zatvora, moguća kazna za izdaju biće doživotna robija.